koji kišu donose Vojvodini i zapadu Srbije, delovima Šumadije, dok u večernjih sati proširit će se i na krajnji jug zemlje. Uz pada temperature na visokim planinama kiša će preći u sutežišće sneg. Već sutra u jutarnjim satima na severu postepen prestanak padavina i razvedravanje, dok će na krajnjem jugu čitavog dana biti kišovita. Bićemo pod uticajem hladnije vazdušne mase koja stiže sa severozapada i spušta temperaturu na Balkanu za 5 do 7 stepeni. Sutra u jutarnjim satima živu termometru između 7 i 12 stepeni, najviša dnevna od 13 do 18. Na području Beograda kiša će prestati do jutra. Sutra sveže, vetrovito, najviša dnevna temperatura samo 16 stepeni.